Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja u svrhu psihološkog i socijalnog osnaživanja te podizanja kvalitete življenja hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji uslijed epidemije bolesti COVID-19 i potresa u Zagrebu, pripremila je sadržaj kojim se lakše suočiti i nositi sa stresnim situacijama. Današnja tema je kuhanje. Danas ćemo snimiti osnovne roštilj tave. Roštilj je neobičan ili jednostavan zato što nam svaka taka stvar može biti za rad potpuno jednostavan. Prvo ćemo krenuti od mesa, imamo pileći file, odvojili smo ga, samo ćemo u ovom slučaju sada skinuti i kožu. Znači imamo odeblje, samo ćemo otvoriti i dobijemo da bi ga lakše rastukli, potrebit ćemo vrećicu. Rastući ćemo i ovaj mali dio. Zato ćemo zamotati u pancetu. Zapravo meso ne solimo, zato da ne bi bilo previše slano od speka. Kad smo ga zarolali, izrezat ćemo i dobit ćemo roladu, tako da kod pečenja znači, ne trebamo soliti, možemo samo na ovom, znači, tava u kojem pečemo, koji ima rebra, grill tava. Znači, uvijek, nemojte ulje stavljati unutra, nego ulje stavljamo na meso. Uz ćemo staviti, znači špek se sad već otopio, zamirisao. Znači ono što moramo sad napraviti, začiniti sitice i gljive, soli i papar. Znači, meso izlupali smo relativno tanko, dodali smo, znači, vidit ćemo samo kad stisnemo meso, vidimo da se ona vraća, što znači da bi još trebalo malo peći. Kod kuhanja je najveći osjećaj, najveća poanta u osjećaju, kuhajte prema osjećajima pa ćete ovaj... Kao što vidite,
Meso je sada gotovo. Možemo ga servirati. Znači, na grilu tavi je neophodno to što nam ne treba puno masnoće, ulja, tako da cijelo jelo će biti puno lakše, pogotovo za ljetne dane. Gledali ste sadržaj koji nam pomaže lakše se nositi sa ovom izazovnom situacijom, a koji je za vas pripremila Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja u svrhu psihološkog i socijalnog osnaživanja te podizanja kvalitete življenja hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji uslijed epidemije bolesti COVID-19 i potresa u Zagrebu.